da vam se obrati i da svečano otvori ovaj turnir.
pozivam gospođu Enisu Ibrahimović. Hvala poštovani Emre. Dragi takmičari, dragi gosti, cijenjene kolege, predstavnici udruženja, dobar dan, salam aleikum. Izuzetno mi je čast u ime načelnika općine Novo Sarajevo gospodina Nedžada Hodže danas biti ovdje sa vama i evocirati uspomene na 8. juni 1992. godine na herojsku bitku naših branilaca za Krasno brdo. Rekli su prethodnici da je to 6. nogometni turnir Krasno brdo i zaista je ovo nešto što bude posebne neke emocije u nama svima, a vezano za taj 8. juni. Svim učesnicima ovog turnira želim uspjeh i da u ova dva dana takmičenja pobjedi fair play i sportska sreća. Ovim proglašavam turnir otvorenim. Lopta! Lopta! Ali bješte igra!